Prema podacima koji su na današnji dan štabu za vanredne situacije dostavili regionalni COVID centar Novi Pazar, Dom zdravlja i Zavod za javno zdravlje Novi Pazar. Broj novih prijema je 27, iz Novog Pazara 18, iz Raške 4, Tutin 3, Sjanica 2 pacijenta. Broj otpusta je 12, transportovanih pacijenata nema, a na respiratori i na high flow je po 3. Broj preminulih je 3, jedan iz Novog Pazara, jedan iz Raške i jedan iz Beograda pacijent. Ukupan broj pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja Novi Pazar je 159, 54 prvih i 105 kontrolnih pregleda. U Domu zdravlja su urađene i sljedeće analize. Laboratorijskih analiza je bilo 103, a ETG snimaka pluđe 71. Brzih antigenskih testova iz brisa nosa je bilo 54, od čega je 9 bilo pozitivno. Urađeno je i 65 PCR testova.